Kako je protekla noć u Zavodu za hitnu medicinu, saznaćemo u nastavku. Sa nama je doktor Vasilije Marković. Prije svega želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Pa sa kojim su se tegobama u posljednja 24 sata najviše javljali pacijenti i znate li okvirno koji je to broj? U prethodna 24 sata patologija naših pacijenata je izuzetno široka. Tu su znači uglavnom hronični bolesnici sa različitim kardiovaskularnim i respiratornim bolestima. Također ima tu različitih povreda. Izlazimo na različita hitna stanja kao što su saobraćajne nezgode, kao što su povrede, kao što su različite traumatske povrede. U Zavodu za hitnu medicinsku pomoć zbog specifične situacije sa koronavirusom javljaju se također i pacijenti koji su suspektni ili zaraženi COVID-om i također omogućen im je pregled u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć i van rada, mimo rada COVID centara. Pregledi se vrše u za to kontrolisanim uslovima kao što su medicinski kontejner koji je opremljen sa svom neophodnom medicinskom opremom koja je kako neophodna za rad medicinskih i zdravstvenih radnika u našem zavodu, tako i sprečava moguću kontaminaciju prostora i dodatno širenje COVID-19 zaraze. Sad, pomenuli ste da su to pacijenti koji sumnjuju na COVID. Gdje ih dalje upućujete? Kakve su onda dalje procedure nakon što im naravno pružite prvu medicinsku pomoć? U zavisnosti od kliničke slike koju pacijenti ispoljavaju, oni bivaju upućeni ili bivaju sanirani u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć, kako terapijski, tako i savjetima za dalje praćenje i tok bolesti, ili bivaju upućeni na COVID ambulante ili na infektivnu kliniku Kliničkog centra Crne Gore. Kada su u pitanju, da kažem, ostala stanja, koliko često ih upućujete u urgentni centar sada, sve shodno ovoj situaciji, da li se sada ti, da kažemo, dalje te procedure izbjegavaju i svode na minimum? Sva stanja, sve povrede koje se mogu zbrinuti u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć bivaju zbrinuti kako u ambulanti, tako i u sali Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. A svi pacijenti kojima je neophodna dodatna medicinska dijagnostika bivaju upućeni u urgentni blok. Sad kad uporedimo ovaj period isti u odnosu na prošlu godinu, sad je potpuno nova situacija, virus korona, koliko se vama generalno promijenilo, koliko su se vama promijenili uslovi za rad i koliko je sad sve drugačije? Što se tiče obim posla i protok pacijenata kroz Zavod za hitnu medicinsku pomoć je otprilike na sličnom nivou kao prošle godine, sem što novonastala COVID situacija stvara specifične uslove za rad, kao što sam rekao, i zahtijeva neophodnu medicinsku opremu i kontrolisane uslove za pregled pacijenata koji su suspektni ili pozitivni na COVID-19 virus. Pomenuli ste medicinsku opremu, da li u ovom trenutku imate sve što vam je potrebno kako bi u skladu sa novonastalom situacijom radili bezbjedno? Zavod za hitnu medicinsku pomoć Crne Gore posjeduje svu neophodnu medicinsku opremu koja naravno štiti medicinsko osoblje, a tako dovodi i do smanjenja mogućnosti širenja COVID-19 virusa. Kada je u pitanju virus korona, među vašim kolegama, da li je bilo zaraženih, da li vam je tim u ovom trenutku, da kažemo, u punom broju ili ima neko ko je stavljen van radne? U Zavodu za hitnu medicinsku pomoć imamo jednog ljekara, jednog vozača, jednog tehničara koji su pozitivni. Međutim, angažovanjem naše službe i... Da li vas ima dovoljno u ovom trenutku? Ima, svakako ima nas dovoljno i svi građani Crne Gore i Podgorice dobit će svu neophodnu medicinsku pomoć u bilo kom trenutku. Kratko je to za kraj, naročito onim koji su, da kažemo, u nekim rizičnim kategorijama, hronični bolesnici, kratko, vaš apel? Moj apel znači da se poštuju mjere Zavoda za epidemiologiju Crne Gore, nacionalnog koordinacijonog tijela i neće biti problema. Hvala najljepše, doktore, na izvenom vremenu. Hvala, nema na čemu.